Mnogo toga se moglo videti na ovom sajmu, izložene su razne vrste oružja i vojne opreme i sve veće interesovanje za njihovu nabavku. Ono što će Srbija uskoro nabaviti su dronovi. Ono što jeste vest, mi ćemo u roku 48 sati potpisati prvi ugovor sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima o kupovini njihovih dronova i veoma brzo bit će na teritoriji Republike Srbije. Dakle, to su dronovi samoubice, bit će na teritoriji Republike Srbije, a i mi ćemo, nadamo se, već u narednih 5 ili 6 meseci prve srpske dronove samoubice moći da imamo u vojsci Srbije. Ljudi moraju da razumiju da je to komplikovan proces, vojska nije igračka, kod vojske su te procedure duge i kada kažem da će biti deo naoružanja vojske Srbije, to znači da smo onda blizu kraja svih procedura. Kada je u pitanju domaća industrija oružja, Srbija ima ljude koji znaju da rade, ali imamo usko grlo u tehničko-remontnom zavodu Čačak, koji je od ogromnog interesa za Srbiju, naglasio je predsjednik Vučić. Tehničko-remontni zavod Čačak je od ogromnog značaja za vojsku Srbije, za našu odbrambenu industriju, tu moramo da vidimo šta da radimo. To nam je posebna fabrika, sve tenkove tamo modernizujemo, borbena oklopna vozila, mnoga druga čuda, sve nam se vezuje za to. Vučić je najavio i rast zarada u namjenskoj industriji, međutim, kada je u pitanju vojna oprema za kojom vlada sve veća potražnja, u narednom periodu će njen izvoz biti kontrolisan. 30% od svega proizvedenog a priori mora da ostane u Srbiji, a onda naše komisije i mi, i na kraju moram ja da stavim potpis da se deo toga proda ukoliko se dobije povoljna cena i ukoliko nam lako i ubrzano ide proizvodnja. Što znači mi moramo da budemo zaštićeni, naša vojska ima prioritet. Ništa više iz Srbije ne puštamo. Ništa osim što imamo viška. Municije imamo, ovi ljudi zarađuju. Sad mogu da prodaju narednih 15 godina, rašće plate, značajno će rasti plate u odbrambenoj industriji Srbije zato što tržište je neverovatno. Svi hoće samo da ratuju i svi se spremaju za rat. Govoreći o uticaju ukrajinskog sukoba na odbrambenu situaciju, Vučić je naglasio da prema onome što smo videli, moramo da radimo na većoj proizvodnji raketne artiljerije. On je govorio i o tenkovima i rekao da danas nema zapadnog modernog tenka koji košta ispod 8 miliona, a neki idu čak i do 14 miliona evra. Srbija ima i modernizuje tenkove, a do kraja godine biće modernizovano još 40 tenkova.